Deveti Srpski festival svetske muzike pred sobom ima dva ozbiljna zadatka, da nadmaši prošlogodišnju sjajnu atmosferu, ali da napravi pravu predjubilarnu. Od 20. do 23. aprila ne samo pozornica na Trgu Kneza Mihajla, već čitav grad biće u festivalskoj atmosferi. Pa ono što je želja i organizatora i tako i publike koja je u velikom broju poslala svoje želje, imamo neke, da kažemo, male izmene u programskom delu, da ćemo imati i predkoncert koji neće biti na trgu i koncert iza koncerta na trgu koji će biti klupska svirka kao jedno malo druženje muzičara, tako je i zamišljeno. Tako da ove godine imamo u planu da dođe jedan bend iz Francuske, dva benda iz Norveške i domaći muzičari kao i muzičari iz našeg grada koji će imati priliku da se pojave na sceni. Mališani preškolske ustanove Sunce uvešće publiku u program svojim festivalskim maskembalom i defileom centralnim gradskim ulicama. Posle toga veliku binu podelit će folklorni ansambl koji dolazi iz norveške regije Telemark, Kulturno-medičko društvo Šumadije i braća Teofilovići. Drugog festivalskog dana, 21. aprila, publici će se predstaviti hor i orkestar prve osnovne škole, nacionalni ansambl Kolo, ali u do sada neviđenom izdanju, i Danijela Veselinović sa svojim trubačkim orkestrom, kao i beogradski bend 357. Trećeg dana festivala publika će uživati u još jednom norveškom bendu koji svira sve od tradicionalne do blues muzike i grupa Crvena jabuka. Imaćemo i taj edukativni deo, znači imaćemo muzičku radionicu u modernoj galeriji koja će biti održana u saradnji sa kulturnim centrom. Imaćemo predavača sa univerziteta u Severnom Trondelagu koji će održati jedan seminar u petak, najvjerojatnije tog, kažemo, drugog dana festivala. Kao i svake godine, naša želja je da Milanovac bude baš ta arena muzičkog druženja tih dana, da naš grad tih dana bude u toj festivalskoj atmosferi i da imamo što više gostiju iz okruženja, iz inostranstva i da budemo pravi domaćini, uživamo u tim danima. A u nedelju 23. aprila svi muzičari i učesnici 9. Srpskog festivala svetske muzike učestvovaće u jam sessionu u jednom od milanovačkih klubova. Osim učesnika festivala, muzičarima će se pridružiti i Milanovčani, svi koji znaju da sviraju ili pevaju, a dobrodošli su i oni koji ne umeju. Više informacija o programu publika može pronaći na zvaničnom sajtu festivala.